Dobro večer u trećem dnevniku, ja sam Željana Mehmedika, ovo su vijesti dana. Svijet čeka pozitivne vijesti o primjeri u Gazi. Izbjegli BiH državljani u Salakovcu dobili svu neophodnu pomoć. 28 godina od parafiranja Dejtonskog mirovnog sporazuma postao kamen spoticanja i jako političko oružje. Prvo svjedočenje tetke ubijene Nizame Hećimović, 7 dana tražila pomoć, niko nije reagovao. Djeca oboljela od cistične fibroze u Federaciji BiH dočekala lijek Kaftrio. U naredna 3 mjeseca bit će dostupan i za pacijente u Federaciji. Pregovori o prekidu vatre u Gazi su sve bliže dogovoru, rekao je to američki predsjednik Joe Biden, dok premijer Izraela Benjamin Netanjahu održava sastanak sa članovima svog kabineta. Među prvima je o prekidu vatre govorio šef političkog krila Hamasa, a sporazum bi predviđao i puštanje talaca na slobodu. I dalje ne prestaju izraelski napadi na Gazu. Izraelska vojska je opkolila grad Džabalija na sjeveru enklave, gdje su se vodile neke od najžešćih borbi tokom rata. Broj ubijenih Palestinaca povećan je na više od 13.300. Situacija u bolnicama na sjeveru Gaze je i dalje katastrofalna, a na jugu, u Han Yunisu, se postavljaju terenske bolnice. Druga jordanska terenska bolnica sastoji se od dvije bolnice. Bolnice za traumatologiju i za prijevremeno rođenu djecu, koja uključuje 40 inkubatora. Bolnica za traumatologiju će imati odjeljenje hitne pomoći, dvije operacione sale, 4 kreveta intenzivne njege i 30 bolničkih kreveta. Tu su apoteke, laboratorije i banke krvi. Dok iznad Gaze i dalje bukti dim od neprestanog izraelskog bombardovanja, koje traje više od mjesec i po dana, postoje nagovještaj i o prekidu vatre između zaraćenih strana. O tome je prvo govorio šef političkog krila Hamasa Ismail Hanije. Osim prekida vatre, dogovor bi podrazumijevao i razmjenu talaca koje od 7. oktobra drži Hamas. Optimističan je i premijer Izraela. Prvi cilj je eliminacija Hamasa. Drugi cilj, povratak otetih. Tu napredujemo. Nadam se da će uskoro biti dobrih vijesti. Treći cilj je osigurati da se ne ponovi ono što se dogodilo u Gazi. Posrednik Katar kaže da su pregovori u kritičnoj i završnoj fazi. Američki zvaničnici upoznati sa detaljima pregovora naglasili su da su sve optimističniji i vjeruju da će se višesedmični rad uskoro isplatiti oslobađanjem talaca. Napravili smo napredak u pokušaju da osiguramo dogovor i razgovor sa našim katarskim partnerima i naravno u razgovoru sa vladom Izraela, ali ne mogu govoriti o osnovnim detaljima tih pregovora. Navodno bi sporazum predviđao oslobađanje 50 žena i djece talaca u zamjenu za pauzu od 4 do 5 dana u borbama, te oslobađanje 3 palestinska zatvorenika za svakog oslobođenog izraelskog civila. Uporedo s tim, Rusija radi na postizanju dugoročnog rješenja višedecenijskog izraelsko-palestinskog sukoba. Kada govorimo o formiranju mehanizma eksterne podrške za dogovor o uslovima dugoročnog održivog rješenja zasnovanog na dvije države, moramo ozbiljno razmišljati da bi takav mehanizam trebao biti reprezentativan. Moramo i u potpunosti uzeti u obzir činjenicu da zemlje regiona bolje od drugih razumiju kako postići rješenje koje će trajati godinama i odgovarati svima. Osim u Gazi, izraelska vojska vodi borbe i na frontu sa Libanom. Saopšteno je da su izraelski borbeni avioni napali niz meta, uključujući vojnu infrastrukturu koje Hezbollah koristi za usmjeravanje svojih aktivnosti. Liban je saopštio da je u razmjeni vatre ubijeno 4 ljudi, među kojima su 2 novinara. Institucije Bosne i Hercegovine, iako su rijetko ujedinjenog stava, čvrsto su stale iza odluke da pomognu BiH državljanima i njihovim srodnicima koji su stigli iz Gaze. Pored osiguranog smještaja i hrane, obećana je i institucionalna psihološka pomoć. Ljudi koji su stigli iz Gaze sa sobom su donijeli teško breme. Iako su ih dočekali sigurni zagrljaji, straha, nemoći i tuge, još se nisu oslobodili. Za stravične prizore koji su duboko urezani u sjećanje pristiglih iz Gaze, mnogi su pokazali razumijevanje, ali stručna pomoć ipak najviše treba djeci. Pogotovo kad djeca dolaze iz takvih područja koji su zahvaćeni takvim strahotama i oni su svakodnevno suočeni s tim strašnim prizorima, normalno da se tu stvaraju traume, nažalost, i naravno da je tu potrebna svaka
psihosocijalna pomoć. Za pomoć i zbrinjavanje onih koji su uspjeli izaći iz Gaze formiran je i krizni štab. Nadležni uvjeravaju da će biti na raspolaganju i onima koji u prvom valu nisu uspjeli izaći iz ratnog područja. Institucije Bosne i Hercegovine u ovom slučaju odgovorile su adekvatno i ne samo to, mi ćemo dalje naravno pomoći i ekonomski i ljudski i sve ono što bude potrebno ovim ljudima. Bosna i Hercegovina će, siguran sam, realizirati zahvaljujući pristupu, mogu reći, svih predstavnika, svih institucija u našoj zemlji. Izdavanje humanitarnih viza za sve pristigle iz Gaze samo je jedna od aktivnosti koju provode institucije kako bi olakšale njihov boravak ovdje. Zakon o strancima dozvoljava povezivanje porodica. Zbog toga vjeruju da će i preostali BH državljani bez problema stići na sigurno. Pitanje je vremena, a za stanovništvo Gaze svaki sekund možda je i jedan život. Znamo koliko je važno bilo našim građanima koji su napuštali ratnu Bosnu i Hercegovinu osigurati svaki vid podrške, uključujući psihološku podršku, i svakako evo ja koristim priliku da pozovem institucije da daju podršku i nevladine organizacije, za njih sam sigurna posebno da će ženama i djeci osigurati. Od 37 pristiglih osoba, njih 27 nije imalo gdje, stoga su se sinoć zaputili u prihvatni kamp Salakovac kod Mostara. Ostalih 10 osoba ipak se smjestilo kod članova svoje porodice. Svima će, naglašavaju nadležni, biti pružena pomoć koja će im olakšati privikavanje na život u novoj sredini. BH državljani izbjegli iz Gaze zadovoljni su uslovima koje imaju u prihvatnom centru Salakovac kod Mostara. Saznajemo da svi oni koji imaju gdje biti mogu napustiti centar. Predstavnici BK vlasti posjetit će ih u četvrtak, za kada je najavljena i dodatna pomoć ovim ljudima. Mi smo doživljavali smrt svaki 5 minuta u Gazi. Toliko, ja sam svjestan, toliko su potrudili se da nas spasi i da se vrši naša evakuacija iz Gaze. Hvala svima. Hvala vladi Bosne i Hercegovine, hvala vanjskim ministarstvu poslova, hvala organizacije ljudske prave, ja ne znam kako to da se izrazi, a znam da su svi patili da nas ispasi i da nas izvuči iz Gaze. Na današnji dan prije 28 godina parafiran je opšti okvirni sporazum za mir u Bosni i Hercegovini ili Dejtonski mirovni sporazum. Time je nakon skoro 4 godine okončan rat. Država je zadržala suverenitet i granice, ali dobila novo ustrojstvo. Dva entiteta, Federaciju Bosne i Hercegovine i Republiku Srpsku te Brčko distrikt. Ovaj dan se obilježava kao praznik samo u jednom dijelu države. U entitetu Republika Srpska to je neradni dan, a predsjednik tog entiteta Milorad Dodik poručio je da se danas ne praznuje Dejton, već dan kada je taj entitet, kako je rekao, međunarodno priznat. 20 godina oni pokušavaju da dovedu u poziciju da ta entitetska granica je beznačajna i da ona ne postoji u stvari, želeći da politički provedu koncept urušavanja i centralizacije. Sve je to dovelo do toga da je kolonijalna uprava u Bosni i Hercegovini, koji predvodi ambasadori Sjedinjenih Američkih Država, Britanije, neki iz Evropske unije, a izgubila svaku vrstu povjerenja u ovo što se tiče Srba, srpskog naroda i naših institucija. Parafiranjem pa potpisivanjem očekivanja svih bila su da će temelji Dejtonskog mirovnog sporazuma voditi ka izgradnji Evropske države. Realnost je da je postao kamen spoticanja i jako političko oružje. Priča Lele Čelj. Privremeno rješenje postalo trajno. To je sudbina Dejtonskog mirovnog sporazuma 28 godina. Danas Dejtonsko ustavno uređenje problem je i prepreka za funkcionisanje moderne države, ali i osnova za političke obračune. Ustavne promjene postale su misaone imenice za državne parlamentarce. Nedostaje dovoljno političke volje, niti ima političkih sagovornika da bi unutar parlamenta, odnosno parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, postigli jedan politički konsenzus oko izmjena prije svega Ustava Bosne i Hercegovine, s kojim bi bili zadovoljni svi. U onim točkama u kojim je on neodrživ za suverenu i neovisnu državu, kako bi Bosna i Hercegovina unutar tog evropskog kruga trebala biti, da ćemo doći do takvih promjena Dejtona. Do promjena teško.
U Republici Srpskoj ne pristaju na prenos nadležnosti sa entiteta na državu. Tu je i zakon o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine u tom entitetu. Prepoznaju, kažu, funkciju visokog predstavnika kao dejtonsku kategoriju, ali ne na postojeći način. Mi u Republici Srpskoj branimo ustav, branimo ustavnost Bosne i Hercegovine Republike Srpske, da mi želimo da budemo privrženi dejtonskom sporazumu, ali nije dejtonski sporazum ono što neko hoće da ga istumači sada, nego je dejtonski sporazum ono što tamo piše. Pa tako u praksi se poštuje ono što kome odgovara. Posljedica je da su ugrožena brojna ljudska prava, čemu svjedoče i presude Evropskog suda u Strasburu. Mislim da ni predstavnici međunarodne zajednice nisu ni slutili da će 30 godina, evo 28 konkretno, godina nakon potpisivanja Dejtonskog sporazuma, da će uređenje biti i dalje isto. Da mi nećemo promijeniti ni ustav, da nećemo težiti ka uređenju gdje se poštuju građanska prava. Dejtonski sporazum i ustav koji je sadržan u Dejtonskom sporazumu će jako dugo, pa sigurno i narednu deceniju ostati nešto što će određivati naše živote. Nadat se da će tu biti uskoro promijenjeno bi bila potpuna utopija. A promjene tek možemo očekivati kada budemo pred vratima Evropske unije, stavje naših sagovornika. Od nas samih zavisi koliko ćemo biti brzi i efikasni u reformama, jer biti članica porodice Evropske unije znači i prilagođavanje pravnim stečevinama unije, što bi značilo da Dejton ostaje i za nas. Pitali smo građane Bosne i Hercegovine kako doživljavaju godišnjicu parafiranja Dejtonskog mirovnog sporazuma. A za mene šta predstavlja ništa? Gubitak, trebali smo ići na pobjedu. Za mene je Aral Đelovdan, potpis našeg prestanka rata i naše nezgode. Eto, šta bi ja drugo znala vam reći. Lično mir, onda blagostanje i ostalo. Mir, da ga nije bilo prije 30 godina, ne bilo ni sada na... A ipak sam radila u OHR-u, znači od 96. kad se pravilo sve, od zastave i novca do Daytona. Mislim, je li nam zaista Dayton donio mi? Pa naravno da jeste. Znamo, znamo, ali... A što za vas ovo predstavlja Dayton? E, pa mir je nastupio, eto. To je najbitnije, mir nastupio. A ovo nas politika, ali kakav, nas ne interesuje. Ma ne, ali kakav je to dogovor kad zatvore naše predstavnike? E, bitno je da se ne puca, ne ubijaju ljudi, to je najbitnije. Šta je predstavljao? Ništa. Je li nam donio mir? Pa jeste, jeste. To je dobro zamišljeno, ali nije se ostvarilo onako kako svi misle da će biti. Znači, potpisan je mirovni sporazum, ali nakon toga se ništa nije desilo. Pa, znači puno, jer došlo je do mira i to, i eto, da se dalje nastavi u miru i to. Mir, jednostavno mir, a to nam svima treba. Donio nam je mir. Znači, ljudi su na neki način počeli da žive, hajde da kažem, normalnije. Jel? Ono što ja smatram da imamo od Daytona danas je ta ostavština, recimo, da imamo i dalje etnički homogenizirane teritorije. Či ovaj datum današnji? Ništa baš ništa. Ne poštuje se Dayton, pogotovo sedmi aneks, jel tako? Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joe Biden uputio je čestitku građanima Bosne i Hercegovine povodom Dana državnosti koji se obilježava 25. novembra. On je poručio da Sjedinjene Države ostaju čvrsto predane suverenitetu, teritorijalnom integritetu i multietičkom karakteru Bosne i Hercegovine. Biden je na početku pisma koje je poslao predsjedništvu Bosne i Hercegovine naveo da pokušaj potkopavanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, napad na državne institucije i pozivi na secesiju urušavaju stabilnost i budućnost Bosne i Hercegovine. Hrvatska je savjetnika ambasade Srbije u toj zemlji Petra Novakovića proglasila personom non grata kao recipročnu mjeru na isti potez Srbije. Nota je uručena ambasadorici Srbije i u njoj se navodi da savjetnik mora napustiti teritoriju Hrvatske. Srbija je u ponedjeljak proglasila prvog sekretara u ambasadi Hrvatske u Beogradu Hrvoja Šnajdera personom non grata jer je, kako se navodi, grubo izašao iz okvira diplomatskih normi. Drugo objašnjenje nije navedeno, ali pojedini mediji navode da je razlog protjerivanja optužba za špijunažu. Hrvatski šef diplomatije nije komentarisao ove navode i odbacio je osnove po kojima je protjeran hrvatski diplomata iz Srbije.
Sud Bosne i Hercegovine prihvatio je zahtjev odbrane predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika za odgađanje ročišta koje je bilo planirano za sutra i zakazao novi pretres za 6. decembar. Odbrana je tražila odgađanje zbog službenog puta Dodika u Mađarsku. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i vršilac dužnosti direktora službenog glasnika Miloš Lukić optuženi su za nepoštovanje odluka visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita. Sud Bosne i Hercegovine odredio je jednomjesečni pritvor za Adnana Ćatića, osumnjičenog za ratovanje u Siriji i pridruživanje terorističkim grupama. Pritvor je zatražen zbog bojazni da osumnjičeni Ćatić može pobjeći, utjecati na svjedoke ili ponoviti krivično djelo. Odbrana tvrdi da je Ćatić u Siriji radio u školi kao bibliotekar i u fotokopirnici te da se nije borio. Ivica Mišković iz Kaknja, koji je pobjegao iz Osnovnog suda u Banja Luci, nalazi se u Hrvatskoj i trebao bi ući u pravni proces ekstradicije, rekao je ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Siniša Karan. Mišković je osuđen za 4 krivična djela obljuba sa djetetom mlađim od 15 godina. Zagrebačka policija potvrdila je da je locirala Ivicu Miškovića, ali dodaju da nije bilo osnova za njegovo dalje zadržavanje, odnosno hapšenje, s obzirom na to da je Mišković i hrvatski državljanin. Policija traga i za kineskim državljaninom koji je pobjegao iz ekstradicionog pritvora u Trebinju prije 2 dana. Stanje bezbjednosti Republike Srpske je povoljno. Znači, potpuno povoljno i stabilno. Ta dva slučaja, sad nije moje da prebacim odgovornost na druge, ali vi znate da u prvom slučaju da je to bio nadzor sudskih policajaca. U ovom drugom slučaju također kazneno-popravne ustanove. Ubistvo Nizame Hećimović, koje je počinio njen bivši partner Nermin Sulejmanović, moglo se spriječiti jer su 7 dana prije sve institucije sistema bile upoznate s prijetnjama Nizami. Rekla je to u Gradačcu njena tetka Zijada Vuković-Pamuković na konferenciji za medije. Za razliku od institucionalne odgovornosti koja je na razočarenje porodice izostala, podršku porodici pružila je neformalna grupa građana grada Gradačca. Građanke i građani itekako očekuju promjene, ali smo obesramljeni kako vrijeme prolazi. Jednostavno prepuštamo se beznađu nekom koje nije dobro i nije zdravo. Učinjeni su određeni pomaci, ne mogu reći da se baš ništa nije uradilo, ali onaj angažman koji se očekuje od lokalne, kantonalne i federalne vlasti ne izgleda kao da je na vidiku. Djeca oboljela od cistične fibroze u Federaciji Bosne i Hercegovine, čiji je život zavisi od godišnje terapije koja košta 230.000 evra, konačno su dočekala lijek Kaftrio. Za lijek su se zajedno sa djecom na protestima borili njihovi roditelji, ubjeđivanjem nadležnih da uzmu u obzir živote oboljelih. Lijek Kaftrio, koji će im produžiti i olakšati život, u naredna 3 mjeseca bit će dostupan i za pacijente u Federaciji BiH. Roditelji poručuju, ključno je napraviti sistemsko rješenje. Evo danas je, obilježava se Međunarodni dan cistične fibroze i nismo mogli zamisliti ljepši način, a to je da je stigao konačno lijek Kaftrio i da slavimo dolazak lijeka, slavimo pobjedu života, slavimo djetinjstvo i radujemo se svemu onom što nas čeka sa novom terapijom i sa novim budućnostima koje ćemo tek pisati. Kod 6 djece iz Gračanice u posljednjih 20 dana dijagnostifikovan je serozni meningitis. Riječ je o virusnom obliku meningitisa, a 3 djece je na bolničkom liječenju u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzli. U protekla 2 mjeseca liječena su još 4 pacijenta iz Živinica, Gradačca, Srebrenika i Lukavca. Nastavljen je štrajk u ArcelorMittalu Zenica, proizvodnja je obustavljena. U krugu fabrike i danas je 562 od 2200 radnika, odnosno uposlenici energetike i koksare, koji će raditi za vrijeme generalnog štrajka. U sindikatu kažu da se ne nazire mogućnost dogovora radnika i poslodavca o novom kolektivnom ugovoru. Uprava odgovara da nemaju prostora za dodatno povećanje troškova. Radnici da dolaze na posao, da sjede na svojim radnim mjestima, ne rade ništa osim onih ljudi koji su obuhvaćeni arbitražom da rade. Situacija, ovo što se tiče kompanije, nisu se oglasila, apsolutno protekla 24 sata, nismo imali komunikaciju.
PEN centar u Bosni i Hercegovini organizovao je večeras u Sarajevu razgovor i čitanje poezije pod nazivom Solidarnost sa novinarima i piscima u Palestini. Događaj je upriličen u znak protesta izraelskih napada i ubijanja civila u blokiranom pojasu Gazi. Organizatori su kazali da najoštrije osuđuju brutalne izraelske napade na blokirani pojas Gaze, a posebno ubistva i hapšenja palestinskih novinara, pisaca i aktivista. Večeras smo se okupili da iskažemo svoj protest protiv ubijanja civila u Gazi i da dignemo svoj glas protiv ubistava, hapšenja i zatvaranja palestinskih novinara, pisaca i intelektualaca. Kao što znate, prije 15 dana objavljeni su podaci da je ubijeno 46 palestinskih novinara. Stanovništvo Bosne i Hercegovine nije neosjetljivo na patnje Palestinaca, posebno zbog vlastitog ratnog iskustva. Ističu da je jasno šta je zadatak književnika i drugih naučnih i kulturnih radnika. Često se govori sada u ovom kontekstu ne smijemo crno-bijelo, da je kompleksna situacija. Mislim da se ovdje postavila jasna distinkcija da ne trebamo zaboraviti ko je žrtva i ko se ovdje napada. Dakle, zadatak pisaca je uvijek da stane na strani žrtve. Ne smijemo izgubiti iz vida da su književnost i poezija sačuvale izvorna sjećanja na ono što se dešavalo u Palestini, kada mi o tome nismo mogli čuti, a i danas to rijetko možemo naći u historijskim izvorima, rečeno je tokom književnog skupa. Ovogodišnji Međunarodni teatarski festival u Tuzli počinje 26. novembra. Na kamernoj sceni Doma mladih Tuzla publiku očekuje bogat repertoar, 7 gostujućih predstava i 2 kabarea Tuzla. TKT Fest je teatarska manifestacija koja okuplja teatre, teatarske umjetnike i studente akademije iz Bosne i Hercegovine i šireg evropskog prostora. Festival koji progovara o mnogim društvenim problemima, festival koji ove godine može zainteresirati i zaintrigirati mnoga lica koja budu ovdje s nama. Ne zaboraviti da smo na kamenoj sceni, jer je to sada prepoznatljivi znak ovoga teatra. Imat ćemo zaista priliku da vidimo mnoga teatra, neki prvi put gostuju na TKT Festu. Izuzetno mi je drago što ćemo da vidimo mnogo mladih, ali i mnogo starijih, odnosno zrelijih glumaca i glumica na ovom TKT Festu. To su veoma značajna teatarska imena. Teatar Exit iz Zagreba, Zija Sokolović, Bosansko narodno pozorište Zenica, Teatar Fort Forno i Reflektor Teatar kao koprodukcija Osijeka i Novog Sada, koprodukcija Gradskog kazališta mladih Vitez i Hrvatskog kazališta Travnik, te pozorište Neretva iz Konjica. Najavljene su i 2 premijere kabarea Tuzla, predstave Emigranti i Crvenkapica. Ovaj put hoćemo da bude interesantna Crvenkapica i roditeljima i djeci. I to nam je jako bitno. Ona je već u nekoj početnoj fazi kad se radi i mizansen, kad je postavljamo na scenu. Ja mislim da će biti to jedno malo veće iznenađenje. Pripreme za tradicionalnu manifestaciju privode se kraju, a očekuje se da će publika ispuniti kamernu scenu u Centru za kulturu Tuzla i da će uživati u predstavama. Kvalitet zraka u Sarajevu karakterisan je kao vrlo nezdrav. Moguća je pojava pojačanih simptoma i intenziteta bolesti kod osoba s bolestima srca i disajnih organa poput astme. Preporučuje se da plućni i srčani bolesnici, trudnice, djeca i starije osobe svedu na minimum bilo kakve vanjske fizičke aktivnosti. Velika količina padavina od jutros je pala u glavnom gradu Bosne i Hercegovine, zbog čega su poplavile brojne ulice i stvorio se kolaps u saobraćaju. Zbog potopljenih dijelova ulica saobraćaj je otežan, te su se stvorile kilometarske kolone na brojnim saobraćajnicama. Obilne padavine pogodile su danas veći dio Bosne i Hercegovine. Na dionici Koprivnica-Kupres je počeo padati i snijeg, što značajno otežava saobraćaj. Federalni hidrometeorološki zavod je najavio padavine koje su počele u noći na utorak, te su se intenzivirale tokom dana. Kišno je u narednim danima, toliko u dnevniku. Hvala na pažnji i ugodnu noć.